ustedes quieran. U hrani je išao sa koleginicom ovdje na piće i sestra. Dobar dan, pozdrav svima koji ste danas došli da ispratite utakmicu 18. kola Srpske lige Zapad. Dobrodošli na stadion sportskog društva Takovo na utakmicu između Takova i Smedereva 1924. Molim vas jedan veliki aplauz za sve momke koji izlaze upravo na teren. A kako ne nalaže, najprije ćemo predstaviti gostujuću ekipu. Prvih 11
za Smederevo koje predvodi šef stručnog štaba Šašić Sava su sa brojem 1 Jović Strahinja, broj 5 Kostić Miroljub, broj 7 Savković Mile, broj 8 Stojković Nikola, broj 9 Žilić Miloš, broj 10 Dimitrijević Nikola, broj 15 Panić Petar, sa brojem 17 na adresu je Jovanović Nikola, broj 20 Bojić Krsa, 21 Blagojević Milan i 23 Jovanović Jordan. To je prva 11-orka za goste, šansu da zaigraju imaće i Antić Dušan, Nespendić Luk, Marković Aleksa, Sević Nenad, Ilić Vladimir, Ilić Filip i Janković Miloš. Za tako prvih 11 za danas, sa brojem 1 Jovetić Đorđe, broj 5 Vuković Dimitrije, broj 8 Pavlović Dragan, broj 9 Nedeljković Nemanja, broj 10 Grujić Veljko, broj 11 Marinković Miloš, 17 je Čirković Dušan, broj 19 Brkić Milan, broj 22 Krković Nikola, 24 Jočović Dimitrije i 25 Maksimović Luka. Na klupi za početak Bojović Stevan, Cerović Radojko, Đorđević Dragan, Mijatović Miloš, Pirgić Dimitrije, Pavlović Luka i Pavlović Luka, njegov imenjak i prezimenjak sa brojem 21. Ekipu Takova predvodi Jovanović Žarko. Pravdu na današnjem meču delit će kao glavni sudija Vitić Miloš iz Užica. Prvi pomoćnik je Nedeljković Milan, također iz Užica. Drugi pomoćnik Stojković Marko iz Užičke Požege. I četvrti sudija je njihov sugrađanin Milivojević Aleksandar. Za regularnost utakmice brine se delegat Smiljanić Nikola iz Čajetine i kontrolor Kegić Enes iz Novog Pazara. Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli slikom na stadion sportskog društva Takovo kraj Despotovice. Pratit ćemo utakmicu 18. kola Srpske lige Grupa Zapad između Takova i Smedereva. Na početku evo sastava timova. Za Takovo nastupaju broj 1 Đorđe Jovetić, broj 5 Dimitrije Vuković, 8 Dragan Pavlović, 9 Nemanja Nedeljković, 10 Veljko Grujić, 11 Miloš Marinković, 17 Dušan Ćirković, 19 Milan Brkić, 22 Nikola Grković, kapiten ekipe, 24 Dimitrije Jočović i broj 25 Luka Maksimović. Ekipa Smedereva nastupa u sledećem sastavu: broj 1 Strahinja Jović, broj 5 Miroljub Kostić, 7 Mile Savković, 8 Nikola Stojković, 9 Miloš Zličić, 10 Nikola Dimitrijević, 15 Petar Panić, 17 Nikola Jovanović, 20 Krsta Bojić, 21 Milan Blagojević i broj 23 Jordan Jovanović. Utakmica je počela pre nekoliko trenutaka, Takovo nastupa u plavoj sportskoj opremi i napada sa leve na desnu stranu. Smederevo je u belim prepoznatljivim dresovima. Na klupi za rezervne igrače kod Takova broj 12 Stefan Bojović, 4 Radojko Cerović, 6 Dragan Đorđević, 7 Miloš Mijatović, 16 Dimitrije Pirgić, broj 20 Luka Pavlović, kao i broj 21 takođe Luka Pavlović. Na klupi za rezerve kod Smedereva broj 12 golman Dušan Antić, potom broj 3 Vuk Despenić, 11 Aleksa Marković, 13 Nenad Sević, 18 Vladimir Ilić, 12 Filip Ilić i broj 27 Miloš Janković. Utakmicu vodi glavni sudija Miloš Vitić iz Užica, pomažu mu Milan Nedeljković takođe iz Užica, Marko Stojković iz Užičke Požege
I četvrti studija je Aleksandar Milivojević iz Užica. Lopte u posjed igrača Smedereva, izvode aut. Još jedan aut za Smederevo na njihovoj polovini terena. Ekipa Smedereva ulazi kao veliki favorit u ovu utakmicu. Prvo plasirana ekipa na tabeli. Do sad bez jednog poraza. 13 pobjeda i 4 nerešena ishoda. Loptu ima Dimitrijević. Kombinuju igrači Smedereva na njihovoj polovini terena. Kombinuje zadnja linija odbrane Smedereva. Loptu ima Kostić. Napred kreće Kostić. Šalje loptu do Panića. Ponovo Kostić. Ima slobodnog Blagojevića. Odlučio se ponovo za Panića. Panić šalje loptu na polovinu Takova. Bojić greši, prilika za brzu kontru Takova. Dosta novih igrača u obe ekipe, o tome ćemo nešto kasnije. Napad Smedereva predvodi Jovanović. Lopta odlazi van terena. Aut je za Smederevo. Početna inicijativa Smedereva. Počeo je četvrti minut utakmice. Izveden brzo aut. Pokušava Smederevo po desnoj strani. Savković šalje loptu 16-terac Takova. Lopta odlazi u gol aut i pripada Đorđu Jovetiću. Jovetić se sprema da degažira loptu. U prethodnom kolu Takovo je gostovalo u Podunavcima, ekipi koja nosi zvučno ime Real, i donelo u Gornji Milanovac vredan bod. Meč je završen nerešeno 1-1. Smederevo je savladalo Slogu iz Požege sa 2-1. Jovetić je vratio loptu u igru. Vazdušni dueli. Lopta pripada ekipi Smedereva. Zličić, izuzetno opasan igrač, prvi strelac lige. Šalje loptu na desnu stranu. Pratimo akciju Smedereva. Lopta ide pred gol Takova, može biti opasno. Skočio je Savković, nije dobro zahvatio loptu. Dobro interveniše odbrana Takova. Biće to aut za Takovo. Kao što se očekivalo, ofanziva Smedereva na početku utakmice. Međutim, nadamo se da će tako pružiti snažan otpor lideru na tabeli. Blagojević šalje loptu ka Paniću. Panić. Kostić. Kostić kreće napred. Dobar presing Takova. Nedeljković je poslao loptu ka levoj strani. Lopta ostala u terenu. Prilika za dobru akciju Takova. Napada Takova po levoj strani. Loptu ima Marinković. Marinković izgubio loptu. Nastavlja se akcija Takova kroz sredinu. Kapiten Grković kreće napred. Vraća loptu nazad na levu stranu. Lopta ide na polovinu Takova i završava kod Đorđa Jovetića, koji odmah degažira loptu na polovinu Smedereva. Dobar u skoku Pantić. Lopta ide ka Bojiću. Zličić. Zličić. Jovanović. Jovanović šalje loptu na levu stranu napada Smedereva. Lopta ide ka Blagojeviću. Pored njega Dragan Pavlović. Lopta završava u gol autu i pripada Đorđu Jovetiću. Na početku prolećnog dela Takovo je ovde u Gornjem Milanovcu savladalo Tutin sa 1-0, a Smederevo je kao gost savladalo još jednu Slogu, Slogu iz Bajine Bašte sa 2-1. Pratimo ponovo napad Smedereva po desnoj strani. Dobro kontrolišu loptu Smederevci. Na kraju dobro se snašao igrač Takova. Sudija je zaustavio igru. Lopta ostaje u posjedu Smederevaca. Protiče sedmi minut. Početnih 0-0. Možemo reći, još uvek traje takozvano ispitivanje snaga.
Grković. Grković počinje novu akciju takova. Vuković, novi igrač u ekipi takova. Jedan od nekoliko novih igrača. Ćirković pokušava po levoj strani. Marinković pokušava takova kroz sredinu. Dobra lopta za Pavlovića. Pavlović mogao bi šutirati. Lopta ide ka desne strani napada za Jočovića. Jočović, dobar centar šut. Prilika za takovo, velika šansa. Ništa. Nastavlja se akcija takova. Brane se Smederevci. Takovo nastavlja i dalje ofanzivno. Jočović. Jočović za Nedeljkovića. Kontroliše takovo igru poslednjih nekoliko minuta. Nastavlja sa ofanzivom. Pavlović. Mogao bi centrirati, lopta ide pred gol. Loptu je pokušao uzeti Grujić, Brkić. Gube loptu igrači takova. Međutim, vrše žestok pressing na polovini Smedereva. Na kraju slobodan udarac za Smederevo. Dobro je takovo otvorilo današnju utakmicu. Nije se uplašilo lidera na tabeli ekipe Smedereva, koja vodi žestoku borbu sa komšijama iz Čačka, borcem za ulazak u prvu ligu Srbije. Smederevci kreću u napad po desnoj strani, lagano prelaze na polovinu takova. Lopta ide ka Zličiću, izuzetno opasan igrač, kao što sam rekao, vodeći strelac lige. Na kraju lopta ostaje u posjedu takova. Biće to slobodan udarec. Kraj lopte je Vuković. Lopta za Grkovića. Kapiten prima loptu i šalje je na levu stranu. Tako kreće u novu akciju. Dobro postavljeni Smederevci u odbrani. Tako pokušava kroz sredinu. Lopta ide na levu stranu. Neprecizan pas, prejaka lopta za Ćirkovića. Završava u autu. Aut je za Smederevo. Na centru igrališta. Jovanović ima loptu, gube loptu Smederevci, prilika za brzu kontru takova. Duga lopta napred ka Pavloviću, prihvati loptu Dragan Pavlović, da li je fauliran, sudija pokazuje da se igra dalje. Maksimović, prilika za center šut, Grujić, Nedeljković. Nije uspeo da se dokopa lopte, opasno je. Dobro se brani tako, ipak sprečena brza kontra Smedereva. Maksimović. Greši Maksimović. Prilika za novu brzu kontru Smedereva. Jovanović. Lopta ipak ide unazad ka centru. Loptu prihvata Savković, gubi loptu Savković. Pavlović odličan u odbrani. Izborio je slobodan udarec za takovo. Slobodan udarec za takovo. Žuti karton već. Poslijemo sudeći neki igrač takovo će dobiti karton. Na osnovu reakcije igrača. Žuti karton. Žuti karton na kraju dobio je Marinković. Igrač sa brojem 11 dobio je žuti karton. Lopta ostaje u posjedu takova. Kapiten Grković izvodi slobodan udarec na centru igrališta. Ima slobodnog Brkića. Brkić preuzima akciju takova. Lopta ide napred. Duga lopta ka Nedeljkoviću koji šalje lopta do Pavlovića, lopta ide pred gol Smederevaca, Savković oduzima loptu, Savković, duga lopta napred, tu je siguran kapiten Grković, lopta je za takovo, Jočović vratio loptu u igru, loptu prihvata Maksimović, kreće napred Maksimović, Ćirković ide ka lopti, prihvata loptu Ćirković na levoj strani, Vuković, dug pas napred, pokušao je da proigra Nedeljkovića.
velika borba se vodi na sredini terena i dalje, nekoliko nepreciznih dodavanja sa obe strane. Na kraju aut za Smederevo. Blagović se sprema da izvede aut. Blagojević šalje loptu ka centru. Vazdušni dueli na centru. Grković na kraju šalje loptu daleko na polovinu Smedereva. Kostić prebacuje težište igre na desnu stranu napada Smedereva. Opasan napad Smedereva, dobra intervencija odbrane Takova, aut je za Smederevo. Za sad se odlično Takovo drži protiv lidera na tabeli. Bod bi ovde bio kao pobeda, naravno. Kombinuje Smederevci. Ostao je na zemlji fudbaler Takova. Sledeći novi prekid. Na tabeli vodi Smederevo sa 43 osvojena boda. Drugi je borac iz Čačka sa 40. Treći je FAP sa 35. Malo je zaostao za vodećim dvojcem. Takovo je sedmo sa 22 osvojena boda. Loptu prihvata Jočović. Jočović i dalje. Lopta odlazi u aut. S loptom se poigrava šef stručnog štaba Takova, Žarko Jovanović. Na kraju Dimitrije Jočović vraća loptu u igru. Lopta ide ka Grujiću. I odlazi van terena. I pripada Strahinji Joviću. Još uvek nismo videli neke izglednije prilike, igra se uglavnom na sredini terena. Dobar u skoku Vuković. Marinković je pokušao da oduzme loptu Dimitrijeviću, na kraju aut za Dimitrijević, odnosno za Smederevo. Dimitrijević. Borbeni igrači Takova pokušavaju da dođe do lopte. Na kraju lopta ponovo završava kod Jovića. Jović, Kostić. Zastao na trenutak Kostić. Dobro su pokriveni igrači Smedereva. Panić. Lopta je za Takovo. Na trenutak, opasan napad Smedereva po desne strani. Velika prilika, na kraju sjajna intervencija Đorđa Jovetića. Beležimo prvu ozbiljniju priliku na utakmici u 15. minutu. Ostaje Takovo Smederevo 0-0. Jovetić. Lopta ide napred ka Nedeljkoviću. Na kraju aut za Takovo. Ćirković izvodi aut. Lopta je za Marinkovića, ponovo Ćirković. Kreće napred Ćirković između dvojice. Probija po levoj strani, mogao bi centrirati. Ostao je na zemlji. Biće to slobodan udarac za ekipu Takova. Slobodan udarac za Takovo. Velika prilika da se uputi dobar center šut. Ogromna većina igrača seli se u 16 terac Smedereva. Marinković se sprema da izvede slobodan udarac. Marinković uzima zalet. Očekujemo jedan dobar centar šut pred gol Smedereva. Sudija još uvijek nije dao znak da se izvede slobodan udarac. Upravo je to učinio Marinković. Pokušao je na prvu stativu da nabaci loptu. Imaće još jednu šansu Marinković. Marinković odlučio se proigrati Ćirkovića. Jočović
šalje loptu u aut. Aut je za Smederevo. Aut je za Smederevo, izvodi ga igrač sa brojem 10, Nikola Dimitrijević. Kostić. Ponovo Miroljub Kostić. Korpulentan igrač, kreće napred. Pogrešio je Pavlović, ostao je na zemlji, slobodan udarac za Takovo. Dragan Pavlović, iskusan igrač, rođen 1986. godine. Grković. Za Vukovića. Greši Vuković. Lopta je u posled igrača Smedereva, Dimitrijević. Šalje loptu ka desnoj strani. Dobro interveniše Ćirković. Smederevo započinje novu akciju. Kostić. Panić. Dobar prodor Smederevaca po desnoj strani. Može biti opasno. Velika prilika za Smederevo. Izuzetno opasna situacija. I bit će to ništa. Ostaje 0-0. Kakva je ovo šansa bila za Smederevo? Prosto neverovatno šta je promašio fudbaler Smedereva. Nastavlja se ofanziva Smederevaca. Stojković. Blagojević. Panić. Kreće Panić napred. Šalje loptu ka desnoj strani napada. Odlična lopta za Jovanovića. Ofsajd pozicija, lopta pripada ekipi Takova. Smederevo je imalo 100% šansu u 18. minutu. Prosto je neverovatno šta su propustili. Jovetić izbija slobodan udarac. Lopta ide ka sredini terena i pripada ekipi Takova. Duga lopta napred, ponovo završava kod golmana Jovića. Blagojević, dobar prodor Blagojević, zastao je na trenutak, šalje loptu kapitenu Stojkoviću. Panić. Stojković. Duga dijagonala u 16 terac Takova. Aut je za Smederevo. Dobra intervencija Jočovića. Ipak je dosuđena ofsajd pozicija. Lopta je za Takovo. Đorđe Jovetić se sprema da degažira loptu. Mlad golman, rođen 2000. godine. Odlično se uklopio u ekipu Takova. Došao je iz mladog Radnika. Grković. Greši igrači Takova. Sve ofanzivniji Smederevci. Napadaju preko Jovanovića, Jovanović, Stojković, greše Smederevci, prilika za kontru Takova, Grujić, okluznuo se Grujić, šteta. Opasno je sad, lopta je za Savkovića, Blagojević, Blagojević, centrira Blagojević, opasno je i dalje, na kraju lopta završava na suprotnoj strani, ostaje u igri. Dimitrijević, Dimitrijević centrira, prilika je to bila za Bojića, još jedna velika šansa za Smederevo. U prethodnih nekoliko minuta Smederevo je preuzelo terensku inicijativu i opasno u dva navrata ugrozilo gol Takova, ostalo je 0-0. Jovetić. Jovetić vraća loptu u igru. Lopta ide ka Pavloviću, koji je završio u offside poziciji. Igra se i dalje. Panić. Slobodan udarac na sredini terena.
za Smederevo. Na listi strelaca vodi Miloš Zličić iz Smedereva. To je igrač sa brojem 9, sa 13 postignutih golova. Drugi je Vladimir Stevlić iz Borca sa 12. Treći je Gradimir Grujičić iz Poleta sa 10 postignutih golova. U ekipi Takova 7 golova postigao je Dragan Mirković, kog danas nema u sastavu. Napada Smederevo preko Jovanovića. Jovanović gubi loptu. Jočović kreće napred. Jočović, odličan igrač. Da, evo prejaka lopta za Nedeljkovića. Nije bravo Nedeljkoviću. Nedeljković u prodoru u zoni šuta. Nedeljković, velika prilika za Takovo. Kakva šansa. Jao, ostaje 0-0. Još jedna 100% šansa. Prva za Takovo. Bio je to Marinković. Miloš Marinković. Ostaje 0-0. Kostić. Blagojević. Aut je za Takovo. Takovo se oslobodilo terenske inicijative Smedera od prethodnih nekoliko minuta i iz brze kontre stvorilo veliku šansu. Jočović vraća loptu u igru. Nudi mu se Pavlović. Lopta ide u 16 terac. Grujić nije uspeo da prihvati loptu. Stojković je brzo izveo slobodan udarac. Sudija sugeriše da nije dao znak za izvođenje slobodnog udarca. Tako da je Kostić vratio loptu u igru. Lopta u posjedu Smedereva. Smederevo ekipa koja je velike uspehe ostvarila pod nazivom Sartid. Napada Smederevo po desne strani, lopta ide pred gol Takova, siguran je Jovetić. Bravo Jovetiću. Na vreme istrčao sa gola i došao u posjed lopte. Lopta ide ka napadu Takova. Dobra intervencija Smederevaca. Dobar uskok kapiten Grković. Prilika za novu akciju Smedereva. Kombinuju igrači Smedereva na sredini terena. Kreće napred Kostić. Grujić, Vuković šalje loptu na levu stranu. Bori se za loptu Marinković, izuzetno istaknut igrač u prethodnim minutama. Marinković izborio slobodan, odnosno aut za Takovo. Ćirković se sprema da vrati loptu u igru. Ćirković, lopta ide ka Grujiću. Greši Grujić. Moraju se igrači Takova brzo vratiti u odbranu. Potencijalno preti opasan napad Smedereva. To su i učinili. Kostić, Stojković, šalje loptu na desnu stranu napada. Izuzetno opasan napad ponovo, potencijalno Smedereva. Velika prilika za Smederevo, sjajno interveniše odbrana Takova. Mislim da je intervenisao Vuković, igrač sa brojem 5, upravo tako. Aut izvodi Ćirković. Maksimović. Greši Maksimović. Ostao je na zemlji jedan igrač Takova. Nemanja Nedeljković. Slobodan udarac za Takovo. Loptu uzima Luka Maksimović. Na kraju ipak Miloš Marinković. Miloš Marinković se sprema da izvede slobodan udarac.
Definitivno se Takovo oslobodilo inicijative Smedereva. Marinković, Pavlović. Pavlović kreće u prodor po desnoj strani, odličan dribling Pavlovića. Dobar centar šut, međutim tamo nema nikog igrača Takova. Nastavlja se akcija Takova preko Jočovića. Ćirković šalje loptu na levu stranu. Vuković, Grković. Dobra lopta za Pavlovića, sjajan potez Pavlovića. Izostao je završni pas. Jović, Panić. Smederevci smiruju igru. Bojić, Panić. Panić šalje loptu ka Kostiću, kreće Kostić napred, to sugeriše svojim igračima. Bojić, gubi loptu Bojić. Prilika je za brzu kontru Takova. Grujić, Veljko Grujić, odličan igrač. Šalje loptu koja na kraju završava kod Grkovića, kapitena ekipe. Vuković. Vuković, odličan pas po levoj strani. Marinković. Maksimović. Maksimović. Imao je slobodnog Jočovića, uočio ga je. Lopta ide pred gol. Dobro interveniše Dimitrijević. I otklanja opasnost od gola Smedereva. Nastavlja se ofanziva Takova. Marinković se sprema da izvede aut. Ipak će on aut prepustiti Ćirkoviću. Ćirković izveo aut. Lopta je kod Nedeljkovića koji gubi loptu. Prilika je za brzu kontru Smedereva. Lopta ostaje u posjedu igrača Takova. Može li se šta uraditi iz ove akcije? Jočović ka Pavloviću. Pavlović u šansi. Na kraju lopta pripada ekipi Smedereva. Pavlović je napravio prekršaj u napadu. Usledit će nešto duži prekid. Povredio se golman Strahinja Jović. Takovo je osnovano 1911. godine. Ove godine klub će proslaviti 112. rođendan. Prošlu sezonu Takovo je završilo na sjajnoj osmoj poziciji Srpske lige Zapada. Pratimo novu akciju Smedereva, koju je presekao Marinković. Sjajni Marinković u dosadašnjem delu utakmice. Ide lopta ka Zličiću, pored njega kapiten Grković. Na kraju lopta za Savkovića, odlična lopta za Savkovića. Centrira Savković. Dobro se snašao Ćirković. Kreće tako u nov napad. Pavlović je bio slobodan. Smederevci preuzimaju loptu. Brkić se bori, sjajan pressing Brkića. Pritom se i povredio. Milan Brkić, igrač rođen 2000. godine. Biće sve okej, ustao je i bit će spreman da nastavi igru. Aut za Smederevo. Aut izveo Blagojević. Jočović. Aut za Takovo. Grujić. Borbeni Grujić izgubio je loptu. Zličić se vratio na polovinu. Nedeljković. Nekoliko grešaka sa obe strane. Na kraju lopta za Dimitrija Vukovića. Vuković šalje daleko napred ka levoj strani napada Takova. Tamo nema nikog od njegovih suigrača.
Dimitrijević preuzima loptu. Prilika za opasni napad Takova. Na zemlji je ostao jedan igrač Smedereva. Izgleda će morati da mu se ukaže lekarska pomoć. Grković u razgovoru sa sudijom Vitićem iz Užica, koji do sada odlično vodio utakmicu. Lopta pripada ekipi Smedereva. Izuzetno jak klub, jedne godine osvojio i kup tadašnje Savezne Republike Jugoslavije. Mislim da je Marko Pantelić postigao pobedonosni gol protiv Crvene zvezde. Napad Smedereva po desnoj strani. Izuzetno opasan napad preko Jovanovića, udarac visoko preko gola. Takovo Smederevo 0-0, ističe 33. minut. Đorđe Jovetić se sprema da vrati loptu u igru. Nudi mu se Grković. Žarko Jovanović daje savete svojim igračima. Šef stručnog štaba Takova. Dobar u skoku Nedeljković, lopta ostaje u posjedu Takova. Odlični potezi Marinković, na kraju je preterao. Savković kreće u prodor, greši Savković, aut za Takovo. Dušan Ćirković izvodi aut. Lopta ide ka centru igrališta, pogrešio je Ćirković. Stojković, ovo može biti izuzetno opasno, Savković. Napada Smedereva po desnoj strani, prilika za centar šut, lopta ide pred gol Takova. Umeđu vremenu je prešla gol liniju prilikom centar šuta. I pripada Jovetiću. Vuković. Duga lopta napred ka Nedeljkoviću. Aut je za Smederevo na kraju. Dimitrijević vraća loptu u igru. Jovanović. Greše Smederevci. Nedeljković. Greši i Nedeljković. Aut je za Smederevo. Nekoliko grešaka sa obe strane, nekoliko nepovezanih akcija. Loptu ima Kostić. Blagojević. Blagojević ispred njega Pavlović. Panić. Kreće napred Panić. Duga dijagonala ka levoj strani. Loš prijem lopte. Upotrebljivu loptu poslao je Panić, međutim loše je loptu primio igrač Smedereva. Aut je za Takovo. Jočović. Grujić. Grujić gubi loptu. Brkić. Jočović. Maksimović, fauliran Maksimović. Prekršaj je napravio Savković. Slobodan udarec za ekipu Takova. Miloš Švitić, glavni sudija utakmice, ima primedbe na klupu Takova.
Grković izveden je brzo slobodan udarec. Maksimović šalje loptu na levu stranu ka Vukoviću. Vuković odličan levi bek. Greši. Slobodan udarec za Smederevo. Lagano ulazimo u samu završnicu prvog poluvremena. Obe ekipe imale su izgledne prilike za gol. Nešto više šansi Smederevo. Grković sjajno interveniše. Maksimović. Maksimović. Lopta ide ka Pavloviću. Prejaka lopta. Auti za Smederevo. Milan Blagojević izvodi aut. Mladi igrač, rođen 2003. godine. Nedeljković nije uspeo doći do lopte. Potom je Brkić napravio prekršaj. Slobodan udarac za Smederevo. Izvodi Jovanović. Napada Smederevo po desnom krilu. Uglavnom njihove akcije idu po desnoj strani. Bar u prvom poluvremenu u većem delu. Na kraju greše. Lopta je za Takovo. Blagojević nastavlja akciju Smedereva. Jovanović, Jovanović. I dalje Jovanović. Dobar centar šut, odličan u skoku. Grković. Dimitrijević. Aut je za Smederevo. Ponovo terenska inicijativa Smedereva u samoj završnici prvog poluvremena. Dimitrijević. Odličan prodor po desnoj strani. Stiče se utisak da nije bilo prekršaja u ovoj situaciji. Upravo tako. Tako pokazuje sudija. Vitić. Nastavlja se ofanziva Smedereva. Bojić. Lopta ide ka desnoj strani. Dobra intervencija Vukovića. Grujić u borbi za loptu sa Kostićem. Panić. Kostić. Ponovo Panić. Petar Panić kreće napred, šalje loptu za Bojića. Dobar prijem lopte. Lopta ide u 16 terac ka Zličiću. Dobro se brani tako u samoj završnici prvog poluvremena. Nastavlja se ofanziva Smedereva. Takovo se povuklo. Kostić. Panić. Lopta pripada Takovu. Ostao je na zemlji jedan igrač Takova. Vidjet ćemo da li će morati da mu se ukaže lekarska pomoć. Ka njim kreće sudija Miloš Vitić. U ovim trenucima jak vetar na stadionu kraj Despotovice. Pridigao se kapiten Grković i bit će spreman za nastavak utakmice. Vuković. Lopta išla ka Grujiću. Opasan napad Smedereva po levoj strani. Savković. Prebacuje terište igre na desnu stranu. Izuzetno opasna situacija pred golom Takova. Dobro je sjajna intervencija naše odbrane. Na kraju aut za Smederevo, totalna inicijativa Smedereva u samoj završnici. Kostić. Panić. Kostić ponovo. Pokušaće kroz sredinu Smederevo, Savković. Šalje loptu na desnu stranu napada.
pokušaj Jovanović i dalje je opasno, nastavlja se akcija Smedereva. Blagojević, velika prilika, bravo Đorđe Jovetiću. Odlična intervencija Jovetića. Još jedna lepa prilika za Smederevo. Na isteku 42. minuta. Jovetić smiruje igru. I spreman se da loptu degažira ka centru, odnosno duboko ka polovini Smedereva. Dobar u skoku Panić. Odličan igrač u fazi odbrane. U nekoliko trenutaka sjajno intervenisao u nekoliko situacija. Ćirković kreće da izvede aut. Ćirković. Grujić. Lopta odlazi van terena. Pripada ekipi Smedereva. Kostić kreće u novu akciju Smederevaca. Panić. Dimitrijević. Ponovo Dimitrijević. Lepo kombinu igrači Smedereva. Kostić. Zastao na trenutak. Stojković. Panić. Svi su na polovini takova, sem golmana Jovića. Borbeni igrači Smedereva ostaju u posjedu lopte. Vuković sjajno interveniše. Vuković imao je sjajnih par intervencija u prvom poluvremenu. Stojković. Kostić. Ponovo Stojković. Povuklo se tako u samoj završnici prvog poluvremena. Međutim, loptu uzima Maksimović. Slobodan udarac, nekoliko sjajnih poteza Miloša Marinkovića. Na kraju je iznudio slobodan udarac za Takovo. Jović. Panić. Kreće napred Panić. Izuzetno opasno. Bojić, velika prilika za Bojića. Bojić, 100% šansa. I 1-0 vodi Smederevo u samoj završnici prvog poluvremena. 1-0 za Smederevo. Krsta Bojić je strelac. Sjajno je prošao po desnoj strani i doveo Smederevce u vodstvo od 1-0 u 45. minutu. Smederevo je krunisalo terensku inicijativu u poslednjih nekoliko minuta i povelo sa 1-0 na stadionu kraj Despotovice. Igraće se još jedan minut sudijske nadoknade. Jedan-nula vodi Smederevo, šteta za Takovo. Sjajno su se držali do ovog praktično poslednjeg minuta prvog poluvremena. Sa centra kreće Takovo. Maksimović. Vuković. Ćirković. Takovo je primilo golu, može se reći, najgore mogućem trenutku, vremenski. U poslednjim trenucima prvog poluvremena. Međutim, tu je cijelo drugo poluvreme. Ima još ovde dosta da se igra. Sudija Miloš Vitić ovoga trenutka označuje kraj prvog poluvremena. Takovo Smederevo 0-1. U 45. minutu gol je postigao Krsta Bojić. Čujemo se ponovo za 15 minuta. Veliki pozdrav za sve naše gledaoce sa stadiona kraj Despotovice.
šta će drugo. Evo izlaze sad na teren, zanimljivo. Hajde, zdravo. Još jednom sportski pozdrav sa stadiona sportskog društva Takovo, kraj Despotovice. Za nekoliko trenutaka počet će drugo poluvreme fudbalske utakmice između Takova i Smedereva posle prvog poluvremena. Smederevo vodi sa 1-0, gol je postigao u 45. minutu Krsta Bojić. Kreću Smederevci odmah ofanzivno i u nastavku utakmice. Loptu ima Jovanović, Jovanović šalje loptu ka levoj strani. Sević, Sević koji je ušao u drugom poluvremenu. I dalje borbeni Sević ima loptu, centrira. Dobar u skoku Nedeljković. Dimitrijević nastavlja akciju Smedereva, ponovo Dimitrijević kreće napred, mogao bi centrirati, to je učinio. Siguran je Đorđe Jovetić. U ekipi Smedereva izvršena jedna izmena. Ušao je Nenad Sević, igrač sa brojem 13, umesto Milana Blagojevića sa brojem 21. A u ekipi Takova ušao je Dimitrije Pirgić, igrač sa brojem 16, umesto Milana Brkića sa brojem 19. Evo i sastava timova u drugom poluvremenu. Takovo, Jovetić, Vuković, Pavlović, Nedeljković, Grujić, Marinković, Ćirković, umesto Brkića, Pirgić, Grković, Jočović i Maksimović, Smederevo, Jović, Kostić, Savković, Stojković, Zličić, Dimitrijević, Panić, Jovanović, Bojić, umesto Blagojevića, Sević i Jordan Jovanović. Dva Jovanovića u ekipi Smedereva. Broj 23 Jordan Jovanović i broj 17 Nikola Jovanović. Kapiten Takova Nikola Grković, kapiten Smedereva Nikola Stojković. Utakmicu je odlično u prvom poluvremenu vodio sudija Miloš Vitić iz Užica. Šef stručnog štaba Takova Žarko Jovanović, Smedereva Sava Šašić. Slobodan udarec za Takovo sa nekih 30-ak metara. Pored lopte su Marinković. I čini mi se da je ovo Pirgić, igrač koji je ušao u nastavku. Pirgić, udarac Pirgića, dobar udarac pored gola. Dobro je šutirao Pirgić ka levom donjem desnom uglu golmana Jovića.
prekid još jedne utakmice. Lopta je za Smedere, odnosno za Takovo. Slobodan udarac na sredini terena. Vuković je brzo izveo slobodan udarac. Grković ima loptu. Ide Grković napred, kapiten Takova. Pirgić. Greši igrači Takova, prilika je za brzu kontru Smedereva. Zličić greši. Maksimović je oduzeo loptu, međutim ubrzo i pogrešio. Boris Maksimović iza ovu loptu nije uspeo doći do nje. Nastavlja se akcija Smedereva po desnoj strani. Jovanović. Grujić, greši Grujić. Dosta grešaka sa obe strane. Na sredini terena dosta nepreciznih dodavanja. Kostić. Napada Smedereva po levoj strani. Izuzetno opasna akcija. Bojić ponovo, strelac gola u završnici prvog poluvremena. Savković se bori za loptu. Na kraju lopta za Takovo. Ostao je na zemlji igrač Takova. Slobodan udarac za ekipu Takova. Grković, kraj lopte. Slobodan udarac ipak izvodi golman Jovetić. Sve je spremno za nastavak utakmice. Jovetić je odmah izbio slobodan udarac. Loptu prihvata Grković. Nedeljković u vazdušnom duelu. Ćirković, ide Ćirković po levoj strani, zaustavljen. Vuković dobar u skoku. Ćirković je uspio da sačuva loptu za Takovo. Maksimović. Na kraju greška Vukovića, aut za Smederevo. Na sredini terena. Jovanović. Aut prepušta suigraču. Odnosno Dimitrijeviću. Lopta izašla van terena, aut za Takovo. Ili je to bio ofsajd, upravo tako. Lopta je na centru igrališta, pripada ekipi Smedereva. Dobro interveniše Grković, prilika za kontru Takova. Pavlović je ostao na zemlji, sudija pokazuje da se utakmica nastavi. Lopta je za Takovo. Pogrešio je Pirgić. Nova akcija Smedereva. Zličić. Sjajna lopta za Jovanovića. Jovanović. Jovanović i Jovetić. Bravo Jovetić. Još jedna sjajna intervencija Jovetića. Skratio je ugao. Isprečio još jedan gol za ekipu Smedereva. Na vreme istrčao Jovetić. Biće korner za Smederevo. U publici su i navijači Smedereva, popularni despoti, njih desetak. Došli su da podrže klub i u Gornjem Milanovcu. Klub se bori za ulazak u viši rang u prvu ligu Srbije sa borcem iz Čačka. Na kraju ko će izvesti ovaj korner? Jovanović, Jordan Jovanović. Dobar centar šut, prilika je za Smederevo. I dalje veoma opasno, na kraju gol out. Vuković ima loptu. Ćirković. Out za Smederevo. Dimitrijević. Panić vraća loptu golmanu Joviću. Maksimović ostao na zemlji, jedan igrač Takova. Mislim da je u pitanju Vuković, vidjet ćemo.
dobio udarac u glavu. Takovo je odlično odradila pripremni period. Očekujemo sjajna izdanja Takova u prolećnom delu prvenstva. U ekipu Takova došli su Marinković iz Jedinstva, Vuković iz Karađorđa, Pirgić iz Reala i dva igrača iz ekipe Brodarac, Bojović i Džinović. Klub su napustili Grkajac, Lukić, Arsenijević, Obradović i Eraković. Pratimo napad Takova po desnoj strani. Aut je za Takovo. Lepo popunjene tribine stadiona kraj Despotovice. Pratimo akciju Takova. Maksimović u zoni šuta. Prilika je za udarac. Korner za Takovo. Dimitrije Pirgić sprema se da izvede korner. Igrač koji je došao iz Reala, iz Podunavaca. Iz ekipe koja je igrala sa Takovom u prethodnom kolu u Podunavcima. Nerešeno 1-1. Pirgić. Lopta ide na drugu stativu. Prilika je za Takovo. Grković. Grković. Ima slobodnog Marinkovića. Odlučio se za center šut. Na kraju out. Out za Takovo. Bore se dobro. Igrači Takova pružaju maksimum protiv lidera na tabeli. Protiv ekipe Smedereva. Ćirković vraća loptu u igru. Lopta je za Grujića. Odličan center šut Grujića. Prilika je za Takovo. Pavlović je bio u šansi. Povredio se golman Strahinja Jović. Novi prekid. Moraće da mu se ukaže pomoć. Takovo i dalje može doći bar do nerešenog rezultata. Dovoljno ima vremena do kraja. 56. minut protiče. Smederevo je izuzetno jaka ekipa, lider na tabeli. Veliku borbu do kraja prvenstva vodići sa borcem za plasman u prvu ligu Srbije. U ekipu Smedereva došli su Savković, Ilić, Šarac, Despanić i Panić, a klub su napustili Maksić, Ređić i Nešović. Smederevo je jedina neporažena ekipa u Srpskoj ligi Grupa Zapad. Imaju 13 pobjeda i 4 remija. Smederevo je osnovano 1924. godine. Takođe, klub sa dugom tradicijom kao i Takovo. Navijači kluba poznati su kao Despoti i postoje od 1993. godine. 1998. godine Sartid, današnje Smederevo, ulazi u prvu ligu tadašnje Savezne Republike Jugoslavije. A od 2001. klub igra u Evropi čak 5 godina za redom. 2002. Smederevci igraju u finale Kupa Savezne Republike Jugoslavije, gde gube od Zvezde sa 1-0. Već naredne godine, 2003. osvajaju Kup, posle pobede nad Zvezdom takođe sa 1-0. Izgleda će morati na teren Dušan Antić, rezervni golman Smedereva. Sprema se da uđe u igru. Sprema se i Vladimir Ilić takođe. Ilić je ušao umjesto Jovanovića, umjesto Nikola Jovanovića, tako da jedan Jovanović ostaje na terenu. Jordan Jovanović sa brojem 23. Stiče se utisak da će moći nastaviti utakmicu golman Strahinja Jović. Ipak izvršena izmjena, definitivno. Dakle, Dušan Antić je stao na gol. Prilika za Takovo, velika šansa za Takovo. Na kraju ništa. Pokušao je Marinković. Još jedna velika prilika za Marinkovića.
mogao je novi golman Smedereva ekspresno primiti gol. Dušan Antić se sprema da vrati loptu u igru. Možda je rezervni golman šansa za ekipu Takova. Greše Smederevci, Grković ima loptu. Lopta ide ka centru igrališta, ka Grujiću. Dimitrijević vraća loptu u igru. Dobar u skoku Ćirković. Pirgić ima loptu, potom Grković šalje loptu na polovinu. Smedereva, međutim, rukom je igrao Grujić. Stojković je brzo poslao dijagonalu ka levoj strani napada Smedereva. Opasna situacija u 16-tercu Takova. Nastavlja se akcija Smedereva po desnoj strani. Bojić se bori za loptu, na kraju dobra intervencija Ćirkovića. Tako u Smederevo 0-1, još pola sata do kraja utakmice. Jordan Jovanović se sprema da izvede korner sa desne strane. Većina igrača u 16-tercu Takova. Lopta ide. Odličan centar šut, međutim dobra intervencija Jovetića. Može li tako u brzu kontru? Nažalost, ne može. Nastavlja se akcija Smedereva po desnoj strani. Moraju se brzo vratiti igrači Takova. Jovetić siguran ponovo. Ovoga puta se sprema lagano da vrati loptu u igru. Vuković. Nedeljković prihvata loptu koja odlazi van terena. Aut je za Smederevo. Dimitrijević izvodi aut za Smederevo. Greše ponovo Smederevci. Boris Grujić. Nije uspeo da dođe do lopte. Grković odličan u odbrani. Kreće napred Grković. Lopta ide upravo ka njemu. Pirgić dobar u skoku. Nažalost, lopta odlazi u aut i pripada ekipi Smedereva. Aut je za Smederevo. Pokušat će Smederevo po levoj strani. Tu je Grković, ima ga na svim delovima terena. Maksimović. Ćirković izblokiran, ponovo Ćirković. Maksimović prihvata loptu. Lopta ide ka desnoj strani. Jočović, centrira Jočović. Da li je ovdje bilo povlačenje? Pokušao je Grujić. Antić se sprema da vrati loptu u igru. Lopta ide ka centru, završava u autu. Aut je za Takovo, brzo izveden. Grujić. Ćirković. Marinković je ostao na zemlji. Lopta pripada golmanu Antiću. Vidjet ćemo da li će Žarko Jovanović napraviti još neku izmenu u ekipi Takova. Eventualno da pojače napad. Dobar pressing vrši ekipa Takova na polovini Smedereva. Međutim, Smederevci su sjajno odigrali. Velika je prilika za Smederevo. Bojić, strelac vodećeg gola, centrira Bojić na drugu stativu. Pirgić ide ka lopti. Nije uspio doći do nje. Pirgić je izblokirao centar šut Jovanovića. Novi korner za Smederevo.
Nastavlja se ofanziva Smedereva. Jordan Jovanović izvodi korner. Kratko dodavanje, kratak dupli pas. Jovanović centrira, lopta ide pred gol i završava u golu. Kakav lob, kakav pogodak. Jordana Jovanovića 2-0 vodi Smederevo. Fantastičan lob, sjajan osjećaj za loptu. Možda je Jovetić mogao i bolje intervenisati prilikom ovog loba. Jordan Jovanović, 64. minut, 2-0 za Smederevo. Prelep pogodak, mora se priznati. Tako, ponovo kreće sa centra. Sprema se dvostruka izmena u ekipi Takova. Na teren će Đorđević i Mijatović. Ko će van terena, vidjet ćemo za par trenutaka. Ćirković i... Pavlović. Maksimović, Grković. Grković između dvojice. Izborio je faul. Smederevo je bar u dosadašnjem delu opravdalo ulogu favorita. Još jedna velika šansa, 100% šansa za Smederevo. Bojić je bio u šansi. Bojić imao veliku priliku, povredio se Bojić, takođe i Jovetić. Ovaj prekid će nešto duže potrajati. Dva-nula vodi Smederevo u Gornjem Milanovcu. Sjajna ekipa Smedereva bori se sa borcem za ulazak u prvu ligu Srbije. Oduševljeni navijači Smedereva Despoti. Njih desetak je došlo u naš grad. Još uvek se ukazuje pomoć Krsti Bojiću i Đorđu Jovetiću. Izgleda će morati doći do izmene golmana i kod Takova. Rezervni golman je Stevan Bojović, koji će izgleda prinudno takođe morati u igru. Bojović je ustao, odnosno Bojić, Krsta Bojić se pridigao, bit će spreman za nastavak utakmice, malo hramlje. Ali izgleda da je, nažalost, Đorđe Jovetić doživao težu povredu. I Jovetić mora da napusti teren. Aplauzi sa tribina stadiona kraj Despotovice za borbenog golmana Takova. Zagreva se Stevan Bojović, očekujemo njegov ulazak u igru za nekoliko trenutaka. Bojović kraj lopte. Vuković. Dugo lopta napred. Završao posledu Smedereva. Presekao je napad Smedereva Maksimović. Šest
69. minut je počeo. Biće ovde nadoknade od nekoliko minuta, u svakom slučaju zbog izmene i prekida. Dobra intervencija Grkovića. Vladimir Ilić, dobar centar šut Dimitrijevića, međutim tamo nema nikog od igrača Smedereva. Prva intervencija Bojovića, siguran Bojović. Bojović šalje igrače Takova na polovinu Smedereva. Očekujemo dug degažman lopte. Vuković nesiguran u prvom trenutku, pritom u offside poziciji je bio jedan igrač Smedereva. Bojović vraća loptu u igru, lopta ide na desnu stranu ka Jočoviću koji je ostao na zemlji. Jočović izvodi slobodan udarac, brzo ga izveo. Dobro kombinuju igrači tako, međutim nedostaje taj završni pas kao tokom većih dela utakmice. Smederevo smiruje igru lagano. Imaju rezultat, imaju sve, sve im ide u prilog. Nedeljković je ostao na zemlji. Lopta ostaje u posjedu Takova, igra se i dalje, nema prekida. Grković. Ponovo Grković. Šalje loptu ka desne strani napada, ka Grujiću. Grujić ne može doći do ove lopte. Igra se i dalje na centru igrališta. Maksimović, greši Maksimović. Još jedna sjajna akcija Smedereva u offside poziciji, završio je Savković, malo je zakasnio. Grković. Marinković, greši Marinković. Još jedan potencijalno opasan napad Smederevaca predstoji. Marković. Još jedan igrač je ušao u drugom poluvremenu. Grković, napada Grković po desne strane. Luka Maksimović. Đorđević. Nedeljković. Vuković, duga lopta napred ka levom krilu. Završava u nogama Markovića, igrača Smedereva. Brzonog i Dimitrijević nije uspeo doći do lopte, aut za Takovo. Pirgić prihvata loptu na centru, kombinuje sa Grkovićem. Grković šalje loptu ka Jočoviću. Dobar prijem lopte Jočovića. Igrač koji ima i sjajan dribling, što pokušava da demonstrira u ovom trenutku. Grujić. Ostao je na zemlji jedan igrač Smedereva. Usledeći novi prekid. Jedan eventualni gol bi Takovo vratio utakmicu i doneo neizvesnu završnicu. Grković. Vuković. Marinković. Maksimović. Đorđević. Greš Đorđević. Opasan napad Smedereva. Jako je opasno. Dimitrijević. Presečena lopta, odlična intervencija Vukovića.
Pirgić, Đorđević, greši Đorđević, na trenutak ispravio svoju grešku. Može li tako povezati jednu dobru akciju? Pirgić je ostao na zemlji, dosta prekida prethodnih nekoliko minuta za razliku od prvog dela utakmice koji je produžen za samo jedan minut. Pridigao se Pirgić, bit će spreman za nastavak utakmice. Slobodan udar za Takovo, brzo izveo Maksimović, lopta je za Grkovića. Duga lopta napred, ka desnoj strani, ka Pirgiću, može li Pirgić da je primi, teško. Prilika za brzu kontru Smedereva. Sjajna igra Smedereva u ovim trenucima. Marković, ponovo Marković. Vraća loptu nazad. Sjajno kombinuju Smederevci, uigrana ekipa očigledno. I sasvim zasluženo drže lidersku poziciju Srpske lige Grupa Zapad. Marković. Dimitrijević nije uspeo da dođe do lopte. Lopta je za Bojovića. Lopta je za Bojovića. Rezervnog golmana u ekipi Takova koji je slobodan udarac prepustio suigraču Vukoviću. Grković. Duga lopta napred, traži se Grujić, ne može Grujić do ove lopte. Đorđević dobar u skoku, odličan prijem lopte Nedeljkovića. Marinković šalje loptu na suprotnu stranu, greši Marinković. Na kraju ipak aut za Takovo. Jočović izvodi aut. Prilika za dobar center šut. Evo šanse za Grujića, možda. Razređena odbrana Takova, dosta prostora za Smederevo u ovim trenucima. Marković, greši Marković. Ponovo Marković. Jordan Jovanović, strelac drugog gola. Odličan pas. Međutim, malo prejak. Savković. Savković nije uspio doći do ove lopte. Bojović kombinuje sa Vukovićem. Vuković poigrava se Vuković u 16-tercu Takova. I dalje dominira Smederevo. Marković izblokiran. Dobro postavljen Đorđević. I dalje lopta ostaje u posjedu Smederevaca. Kostić. Aut za Smederevo. Još po jedna izmena u obe ekipe, u Takovo ulazi Luka Pavlović, rođen 2004. godine. A u Smederevo ulazi Janković. U Takovo izlazi Grujić. Vidjet ćemo ko će izaći od Smederevaca. Zličić. Stojković. Čak pet izmena u obe ekipe. Računajući i golmane. Grković je presekao loptu, prilika je za dobar napad Takova. Nedeljković. Nedeljković pokušava. Mogao bi centrirati. Obično napadi Takova završavaju ispred 16 terca. Smedereva, kao i ovoga puta, Đorđević se bori za loptu. Sjajno je presekao napad Smedereva.
Out za Takovo, brzo će ga izvesti Đorđević. Nedeljković, fauliran. Prilika za dobar centar šut iz ove pozicije. Može li tako da nam priredi bar neizvesnu završnicu eventualnim golom posle ovog slobodnog udarca? Miloš Marinković izvodi slobodan udarac. Marinković, nabačena lopta pred gol. Zakasnio na nju, čini mi se Vuković. Da, Vuković išao ka ovoj lopti. Antić vraća loptu u igru. Kombinuje Smederevo na svojoj polovini. Ekipa Takova dolazi do lopte. Grković. Grković. Pored aut linije. Maksimović za Grkovića. Odličan dupli pas. Grković. Sjajan tehničar Grković. Iako je odbrambeni igrač. Bore se igrači Takova, zaista nema mi se šta zameriti, pružaju svoj maksimum protiv lidera na tabeli. Nadamo se da će borbenost krunisati bar jednim pogotkom. Vuković, Maksimović, greši Maksimović. Aut za Smederevo. Sević izvodi out. Nenad Sević. Pirgić. Vuković. Dobra lopta za Nedeljkovića, koji se nije najbolje snašao u ovoj poziciji. Zličić. Najbolji strelac lige. Dimitrijević. Marković, Zličić, greši Zličić, može li tako u brzu kontru, lopta ide ka Mijatoviću, ovo da bi stigao ni taksijem, prejaka lopta. Aut iza Smederevo. Služba hitne pomoći ulazi na teren, ulazi pored stadiona, odnosno tačnije ide atletskom stazom. Pirgić u skoku, Mijatović. Može li nešto uraditi tako? Brane se Smederevci. Boris Đorđević nije uspio doći do lopte, Zličić. Miloš Zličić, greši on, Pirgić. Odlična lopta Pirgića ka desnoj strani. Borise Mijatović može li do lopte? Ne može. Lopta pripada Smederevcima. Svirao je prekršaj sudija. Izgleda da će neko od igrača morati biti prevezen do bolnice. Napada Smederevo po desnoj strani. Lopta ide pred gol Takova. Velika prilika u kojoj se našao Savković. Gol out je. Lopta je za Takovo. Stevan Bojović se sprema da vrati loptu u igru. Sve manje nade da ćemo vidjeti još neki gol na ovoj utakmici. 83. minut protiče. Bojović šalje loptu ka centru igrališta. Velika borba za loptu na centru. Sa obe strane. Evo i vazdušnih duela. Nedeljković je skočio. Mijatović je pokušao atraktivno.
Smederevci dalje kontrolišu ovu utakmicu, imaju potpunu inicijativu u ovim trenucima. Dimitrijević. Jovanović. Sević. Pirgić greši. Janković. Jovanović. Sve ofanzivnije Smederevo u samoj završnici. Bez obzira na to što vode sa 2-0. Žela i treći gol. Prilika za brzu kontru Takova. Jočović, sjajni dribling za Jočovića. Odličan prodor Jočovića. Pokušaj da proigra Mijatovića. Koji je završio ofsajd poziciji. Antić vraća loptu u igru. Rezervni golman Smedereva. Rezervni golman nastupa iza ekipu Takova u drugom poluvremenu. Bojović. Kombinuje Smederevo na centru igrališta. Lagano razvlači ekipu Takova. Pokušaće kroz sredinu. Marković. Dimitrijević. Zličić, udara Zličića. Prilika je 3-0. 3-0 vodi Smederevo. Savković je postigao gol, igrač sa brojem 7. Zličić je sjajno centrirao. A Mile Savković sjajno završio akciju Smedereva. 3-0. 86. minut. Još jedna efektna akcija Smederevaca. Kao što sam rekao, žure da postignu i treći gol. Nisu se zadovoljili sa 2-0. Sa centra kreće Takovo. Može li Takovo do počasnog gola? Sve manje nade. Navijači lagano napuštaju stadion kraj Despotovice. Grković do Maksimovića. Bojović. Dobar dribling Bojovića. I dalje visok pressing ekipe Smedereva na polovini Takova. Igrači Takova jedva uspevaju da povežu neku akciju pred svojim golom. Gube loptu. Dimitrijević. Dominantna igra Smedereva. Jedna od najjačih ekipa koja je gostovala na našem stadionu u poslednje vreme. Recimo u poslednjih godinu dana. Nema se šta zameriti ekipi Takova. Dali su svoj maksimum u ovom trenutku. Aut za Takovo. Jočović. Mijatović. Može li nešto Mijatović uraditi? Ne može, između trojice. Dimitrijević predvodi kontru Smedereva. Ponovo Dimitrijević. Izuzetno brz igrač. Sjajan tehničar, kao što vidite. Jovanović šalje loptu na levu stranu. Jovanović.
Dimitrijević. Marković. Igrač koji je ušao u nastavku utakmice. Greše Smederevci. Bojović uzima loptu. Grković. Greši Grković. Opasan napad Smedereva predvodi Savković koji je postigao treći gol. Savković ulazi u 16 terac. Oduzimamo loptu Grković. Grković za Jočovića. Može li nešto Jočović uraditi? Izborio je aut. Nastavlja se akcija takova. Dimitrije Jočović izvodi aut sa centra. Marinković ima loptu. Đorđević. 4 minute sudijske nadoknade. Brza kontra Smedereva. Dimitrijević, sjajna lopta, 4-0. 4-0 Janković. Dimitrijević i Janković su sjajno odigrali ovu kontru. 4-0. Vidjet ćemo koji je minut u pitanju, 90. Ekipa Smedereva definitivno zaslužuje da igra u prvoj ligi Srbije. Što je danas pokazala na stadionu kraj Despotovice. Prelep fudbal. Sa centra ponovo kreće takovo. Mijatović je na centru. Neko na klupi takovo je dobio karton. Maksimović. Maksimović. Smederevo stalno igra napadački bez obzira na rezultat, znači tokom svih 90 minuta su orijentisani ka napadu. Odlično fizički pripremljena ekipa, puno kondicije. Još jedan prekid, žuti karton, dobio je šef stručnog štaba Smedereva, Sava Šašić. Nastavlja se igra, napada Smedereva po desnoj strani, Dimitrijević. Boris Pirgić, Bojović. Ovog trenutka sudija Miloš Vitić označuje kraj utakmice. Smederevo iz Gornjeg Milanovca odnosi 3 boda, sasvim zasluženo. Takovo Smederevo 0-4. Sportski pozdrav sa stadiona kraj Despotovice.